Delegacija opštine Stara Pazova na čelu sa predsjednikom opštine Đorđem Radinovićem je u dvodnevnoj poseti bratskoj opštini Zvečan na Kosovu i Metohiji. Prvog dana posete predsjednik opštine je uručio humanitarnu pomoć za dve mnogočlane porodice sa teritorije ove opštine sa severa Kosova i Metohije. U kompleksu Rajska banja u Banjskoj kraj Zvečana socijalno ugroženim porodicama sa više dece uručen je koverac sa novčanim sredstvima. Deo pomoći priložio je i direktor ovog banjskog kompleksa. Pre svega ljubav i osjećaj da ovde žive naši ljudi, naši Srbi na Kosovu i Metohiji. Mi koliko možemo, jeste skromno, donirali smo po 1000 evra za tri porodice. Mislim, to je stvarno skromno, ali veoma značajno da ipak neko vodi računa i razmišlja. Došli smo ovde malo i u goste, ali evo i ovim povodom i mislim, zaista sam srećan i ponosan da imamo priliku da je to sa bratskom opštinom, sa Ivanom, sa Dačom, sa svim ljudima ovdje Zvečana. Zaista postavimo prijatelji, na kraju kraja postavimo braća i često se srećemo i daće Bog da živimo i dugo da ostane i posle nas ovo bratstvo. To je ono što je jako važno i na kraju što ja kažem, živelo Kosovo i Metohija, živela Srbija. Pomoć su dobile porodice Vuković i Ignjatović. Porodica Vuković ima 10 dece i kao interno raseljena je živela u jednom malom stanu u Kosovskoj Mitrovici. Uz pomoć opštine Zvečan i Kancelarije za Kosovo i Metohiju napravljena im je kuća na imanju koje su kupili u selu Žitkovac u ovoj kosovskoj opštini. Porodica Ignjatović je također višečlana. Ima teško bolesne članove, ali su odlučni da ostanu i opstanu na Kosovu i Metohiji. To je naša bratska opština i ono što je evidentno i što je činjenica jeste da naš dragi Đorđe svaki put kada dolazi ovde ne dolazi praznih ruku, nego uvek donese pomoć i na taj način obraduje naše sugrađane. Ja se još jednom zahvaljujem i našem dragom Đorđu, zahvaljujem se opštini Stara Pazova i ja se iskreno nadam da će naše prijateljstvo trajati na mnoga ljeta. Delegacija opštine Stara Pazova je počasni gost na proslavi 30 godina od osnivanja opštine Zvečan. U delegaciji je i nekadašnji visoki društveno-politički radnik Jugoslav Kostić iz Stare Pazove, inače poreklom iz ove kosovske opštine, čijim zalaganjem je Zvečan i dobio status posebne lokalne samouprave. Poseta se nastavlja prisustvom svečanoj sednici Skupštine opštine Zvečan.